Drugi teatarski festival Pozorišno proleće i ove godine nudi žanrovski raznovrstan program predstava. Imaćemo pozorišta iz Beograda, Narodno pozorište sa Ivanovim, Jugoslovensko-dramskom pod Šrvnjem, Naša deca iz Atelje 212 i Hipnoza jedne ljubavi iz Zvezdara teatra. Imaćemo Srpsko-narodno pozorište iz Novog Sada sa predstavom na Drini Ćuprija. Tu je i naše domaće šabaško pozorište sa Kalderonovom predstavom Život je san i Gogoland u režiji Andraša Urbana, Narodno pozorište iz Sombora. Osim predstava u zvaničnoj konkurenciji, festival ima i prateći program. Imaćemo u pratećem programu još i javno čitanje tri najbolje predstave, tri najbolja komada sa konkursa Sterinog pozorja za 2017. godinu, onda nekoliko predstava na maloj sceni koje će izvoditi Nebojša Ilić, Ljubive Tadić i Zijah Sokolović i diplomsku predstavu studenta Novosadske akademije u režiji Nikite Milivojevića. Karte su u prodaji od 25. marta na biletarnici pozorišta. Cena pojedinačne karte za glavni program festivala iznosi 1000, a komplet karata za 9 predstava košta 6600 dinara.